Akatist sveta Ana Kašinska. Kondak 1. Izabranoj i predivnoj ugodnici Hristovoj, brzoj pomoćnici i molitvenici našoj, pohvale ti pevamo, za nas pred Hristom Bogom zastupnice, a ti imajući veliku slobodu pred Gospodom, moli se da se izbavimo od beda i nevolja mi, koji pevamo, raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Ikos 1. Anđela tvorac česnu mladicu blagočestivog korena, blagovernih ruskih knezova, izabrate za primer svima, koja si sijala verom, ljubavlju i čistotom, da svi videći tvoj bogougodni život sa pobožnošću i radošću govore ti ovako. Raduj se, jer si od mladosti blagodaću Božijom ispunjena. Raduj se, jer u životu tvome vrlinama mnogim proslavila si se. Raduj se, pravilo vere i pobožnosti. Raduj se, primjeru krotosti i smirenja. Raduj se, svetilo vere, ljubavi i uzdržanja. Raduj se, darova Duha Svetoga čista riznico. Raduj se, nevoljnih uteho. Raduj se, kneginja i monaha pohvalo. Raduj se, Mirjana u svetu, tiho pristanište. Raduj se, blagočestivih roditelja utešenje. Raduj se, grada Tvera i Kašina i sve zemlje naše ukrase. Raduj se, sada sa saborom anđelskim na nebesima vladici svega predstojiš. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 2. Provideći Gospod slični anđelima život tvoj, da ćeš sveto ime njegovo proslaviti, i kao što zapoveda sveti apostol molitveno, svetim celomudrijem, zdravom verom, ljubavlju i trpljenjem od mladosti tvoje prizvate, da mu pevaš, aliluja. Ikos 2. Razum nebeski tebi se darova, Bogom izabrana Gospođice, neprestano pomišljati o nebeskom domu bogoljubivih i blagočestivih roditelja tvojih, zato primi od nas ove pohvale. Raduj se, blagočestivih roditelja bila si plod blagosloveni. Raduj se, vrline i blagočestivost njihovu si nasledila. Raduj se, blagočešću i molitvi od njih si naučena. Raduj se, čitanje božanskog pisma, navikla si. Raduj se, život svetih i učenje njohova, zavolela si. Raduj se, svetitelja rostovskih nauku si primila. Raduj se, sa blagoslovom roditelja tvojih, nastavu jereja Gospodnjih uvek si primala. Raduj se, kao krin mirišljavi u otadžbini si bila. Raduj se, od mladosti tvoje o gornjem si mudrovala. Raduj se, ovaj put spasenja i nama pokazuješ. Raduj se, nepokolebivu nadu na Gospoda Isusa neizmenljivo si sačuvala. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 3. Sila višnjega od mladosti tvoje osenjivaše te, i čuvaše i pobuđivaše na molitvu, post i milosrđe, da blagočestivim precima tvojim podržavaš i Gospodu pevaš, aliluja. Ikos 3. Imajući blagočestive roditelje, prihvatila se bogougodni život blagodaću Božijom u svakom delu dobrom, budući uvek ukreljena. Zato diveći se takvoj od mladosti revnosti tvoj, sa umilenjem ti pevamo, raduj se, jer Gospod Bog blagoizvoli od mladosti te osvetiti. Raduj se, jer Gospod te ispuni straha Božijeg i premudrosti i razuma. Raduj se, jer si se od mladosti prilepila Gospodu. Raduj se, jer si sa strahom Božijim i usrđem u hramu Božijem na službama crkvenim uvek bila. Raduj se, jer si u domu nedremljivo, molitveno pravilo ispunjavala. Raduj se, jer si svako delo tvoje sa molitvom pomešala. Raduj se, jer si trud tvoj Bogu blagodareći završila. Raduj se, čistote duševne i telesne čuvarko. Raduj se,
neprestanim dobročinstvom i milostinjom vernima brza pomoćnice. Raduj se, čistim djevama mudra nastavnice. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 4. Čuvši bogoljubiva kneginja Ksenija, mati svetoga kneza Tverskog Mihajla, za pobožnost tvoju, kneginjo Ano, reče svojim domaćim: čula sam da ima u rostovskoga kneza kćer veoma vrlinska, premudra i prekrasna, nju Božijom voljom, želim da vidim suprugom za sinom mojim, i odmah po blagodati Božijoj ispuni se želja srca njenog, da se tobom Bog proslavi i da ti svi pavaju. Aliluja. Ikos 4. Bura beda i napasti mučaše tada otadžbinu našu pravoslavnu, i svi behu u bedi od napada tuđinaca i međusobnog rata. Ti, Gospođo, srcem čistim budući u usamljenosti, izlivala si molitve pred Gospodom dušom tvojom, zato ti pevamo ovako: raduj se, nevesto promislom Božijim predsakzana. Raduj se, golubice čista i neporočna srcem. Raduj se, mudra i evanđelska djevo, u svetoj veri i dobrim delima, hodila si. Raduj se, jer nepovratno putem po zapovestima vladike tvoga išla si. Raduj se, jer slavom vrlina tvojih, dvora cara nebeskoga, udosojila si se. Raduj se, svima ženama ruskim pohvalo i utvrđenje. Raduj se, čistotom tvojom sva pokoljenja si naučila. Raduj se, jer saglasnost supruga, po molitvama tebi, dovela si. Raduj se, neispitljivim sudbama Božijim od njega si proslavljena. Raduj se, nova čudesa i znamenja mnoga poštovanja tebe, objaviše. Raduj se, jer cara sa decom doma njegova, na poklanjenje moštima tvojim, podigla si. Raduj se, jer i srca vernih za poštovanje i proslavljenje tebe, privukla si. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 5. Kao svetla zvezda bogomudra nevesto, srodnicima svojim sprovođena, sa velikom slavom u grad Tver, u hram spasa našega, bila si, knezovi i narod, slavno te dočekaše i radujući se zbog tebe, pevahu Bogu. Aliluja. Ikos 5. Videći te velmože, klirici i mirjani, narod Bogom čuvanog grada Tvera, da dolaziš za brak česni sa velikim njihovim knezom Mihajlom, skupiše se i iđaše ti u susret, pevajući ti ovako: raduj se, divna nevesto, kao primer sjedinjenja Hrista i crkva, sjedinjuješ se brakom sa našim knezom, dolazeći. Raduj se, čista golubice, dolaskom tvojim svet sa Bogom i u ljudima dobru volju pokazuješ. Raduj se, od Boga knezu našem u delima upravljanja pomoćnice. Raduj se, za nevine i ljute stradalnike zastupnice, promislom Božijim predskazana. Raduj se, za vevolje i potrebe naše da se brineš, od Boga postavljena. Raduj se, riznico materinske brige, od Gospoda nam dana. Raduj se, svetilo milosrđa, koje naš grad obasjavaš. Raduj se, zvezdo jutarnja, uvek nam radost nagoveštavaš. Raduj se, svetli oblače, kišu ljubavi i pomoći, svim tvojim zastupništvom daješ. Raduj se, za primer žeminu s nama hrišćanskim sviše predskazana. Raduj se, udovica i siročadi pokrove, predviđenjem poslani. Raduj se, mladim djevama i ženama pribežište i ukrepljenje. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 6. Propoveda o Bogu ugodnom životu tvom, blažena mati, u supružanstvu i knezovanju, vrline tvoje, velika pobožnost smirenja, milosrđa, istinita materinska ljubav prema svima, pevajući radi tebe Bogu. Aliluja. Ikos 6.
Zasija blagodatni život tvoj, kao jaka svetlost, prizivajući sve na bogougađanje i na dela svoja sa usrđem, da svi koji ti posleduju, pevaju ti, raduj se, sa knezom, suprugom tvojim, u svakoj pobožnosti i čistoti, poživela si. Raduj se, čeda tvoja u strahu Božijem vaspitala si. Raduj se, crkve Božije dela i bogolepe hramove Božije, hramovima Božijim, projavila si. Raduj se, i po smrti tvojej, veliku ljubav u dušama građana bogoljubivih, zapalila si. Raduj se, jer od ljutog nasilja đavoljeg, koji ti se mole, oslobađaš. Raduj se, jer uvek svaku brigu za dobro vladara imaš. Raduj se u nevoljama i stradanjima mnogim, sirotama i bednim, pomoćnice usrdna. Raduj se, bolesnih isceljenje brzo i čudno. Raduj se, koji traže put spasenja, nastavnice blagodatna. Raduj se, jer po predstavljanju tvome udostojila si se od Boga dara čudotvorstva. Raduj se, pukova tuđinaca molitvama tvojim od grada Kašina oteravaš. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 7. Želeći Gospod istinito tvoje blagočešće objaviti i u trpljenju te ukrepiti, mnoge nevolje popusti na tebe, da se očistiš i zasijaš kao zlato u ognju, i da pevaš Bogu. Aliluja. Ikos 7. Novoga mučenika objavi Gospod, supruga tvoga blagovernog kneza Mihajla, njemu sastradavajući vencem od Boga venčala si se, blagoverna kneginjo, da proslaviš Gospoda koji tebe proslavi. Pevamo ti ovako, raduj se, pravedna Ano, nosila si duh skrušen silnome Bogu razumom. Raduj se, mnoge nevolje i bede pretrpela si. Raduj se, molitvom si sve pobeđivala. Raduj se, trpljenjem i nadom spruga tvoga, tešila si. Raduj se, od jedinoga Gospoda pomoć si očekivala. Raduj se, njemu molitvom sa gorkim suzama pripadala si. Raduj se, Gospođo, kao zlato u vatri nevolja očišćena si. Raduj se, jer kao kamen dragi, čistotom sijaš. Raduj se, vinograde, koji donosiš vino mirisavo. Raduj se, Mano, koja hranom naslađuješ sve gladne. Raduj se, izvore razuma, od Boga sve razumom pojiš. Raduj se, Roso, koja orosuješ i oživljuješ kraj tvoj, od napada tuđinaca nastradali. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 8. Kao stranac i nevernik bi prikazan, blagoverni suprug tvoj, sveblažena Ano, kada zavišću i klevetom srodnika svojih bio klevetan bezbožnom caru Horde, gde ga privedoše. Ti nevolju srca tvoga pokrivajući sa uzdahom si vapijala Bogu. Aliluja. Ikos 8. Sav si želja moja, sav sladost slatki Isuse, ovako se moljaše Mihajlo, knez hrtistoljubivi i tako govoraše, ako Bog blagoizvoli, ići ću sam u ordu bezbožnom caru, hoću da sam dam odgovor i dušu moju položim za ovce stada Hristova po njegovoj reči. Ti suprugo blagovernoga kneza, nadahnuta blagodaću sviše, rekla si mu, zaista blažen ćeš biti kroz pokolenja. Radi toga svi ti govorimo, raduj se, blažena mati u ženskoj prirodi, prirode muške si hrabrost imala. Raduj se, dugotrpljivom nadom na Gospoda si ukrepljena. Raduj se, rekla si knezu, Gospod će biti tvoj pomoćnik. Raduj se, rekla si mu, za Gospoda postradavši, zaista ćeš biti blažen. Raduj se, jer si se i sama pripremala da postradaš za Hrista spasa. Raduj se, sastradala si suprugu tvome u nevoljama mnogim. Raduj se, ako i ne telom, ali srcem si za Hrista stradala. Raduj se samo postom, molitvom i blagodaću Božjom potkrepljena. Raduj se,
vapijenjem silnog Gospoda si molila. Raduj se, rekla si, izbavi nas Gospode od ljudi lukavih i od muževa nepravednih, koji zaratiše na nas. Raduj se, supruga tvoga da prezre slavu i svaku sladost ovoga sveta truležnoga, poučavala si. Raduj se, i nama krepku nadu daješ. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 9. Svo srce tvoje zadrhta, bogomudra, kada glasnik žalosnu vest donese, da blagoverni suprug tvoj Mihajlo u mnogim stradanjima smrt mučeničku primi i odmah u velikoj žalosti, priklonivši kolena Ocu nebeskom, reče: Neka bude volja tvoja. Anđeli prinesoše dušu blaženoga na nebo, pevajući: Aliluja. Ikos 9. Veliki govornici ne mogu izreći nevolju tvoju i snagu ljubavi tvoje, kada si sa decom svojom izišla u sretanje moštiju blaženoga kneza, supruga tvoga. Zato i mi, ublažavajući bolove srca tvoga, govorimo ovako: Raduj se, ognjena iskušenja, Gospoda radi, pretrpela si. Raduj se, zajedništva stradanjima Hristovim, udostojila si se. Raduj se, sa verom i ljubavlju ponela si krst svoj i za Hristom išla. Raduj se, prevare ovoga sveta, spasenja radi prezrela si. Raduj se, jer ćeš u javljanju slave njegove zaradovati se i proslaviti. Raduj se, u bedama i nevoljama našim, brza naša pomoćnice. Raduj se, jer si i sama u životu tvom Hrista radi mnogo žalosna bila. Raduj se, duša smućenih umiriteljko. Raduj se, u Ninjevih divna utešiteljko. Raduj se, u nedoumicama mudra savjetnice. Raduj se, koji te prizivaju usrdno, molitvenice. Raduj se, koji sa verom i nadom umiru, pomoćnice silna. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 10. Spasonosni podvig tražeći, blažena mnogostradalna kneginja Ana, usrdnim molitvama neprestano je Boga molila, da je ne liši dostojanja svetih i nasledstva nebeskoga svoga carstva, pevajući Bogu: Aliluja. Ikos 10. Tvrđava neoboriva, pristanište i zaštita bila si onima koji su ti priticali, blažena, utešenje i veselje, radi toga zovemo ti. Raduj se, i kao udovica bila si mudra upraviteljka, Olgi svetoj slična i milosrdna. Raduj se, čeda svoja u strahu Božijem gajila si. Raduj se, ići u zapovestima Gospodnjim i pokazivati milost, učila si. Raduj se, blažena, siromahe si hranila i uboge prizivala. Raduj se, putnike u svoj dom uvodila si, hranu i odelo im davala. Raduj se, mnogo si dušom za čeda svoja bolovala. Raduj se, suprugo dobra. Raduj se, monaški strogi život u udovištvu si provodila. Raduj se, žalostnim zemnim ugnjetavanjem, mir večni našla si. Raduj se, od raspetoga na krstu za nas grešne, mira i tišine neprestano moliš. Raduj se, u sadašnjem životu svima pomoćnice topla. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 11. Pesme i molitve želeći neprestano Bogu uznositi, blažena, došla si u ženski manastir i tamo sa velikim smirenjem molila, da te postrižu u anđelski čin, i tamo pomoću svevidećeg Boga, za kratko vreme podvizavala si se vrlinama i sve tamo isposnice brzo prevazišla, pevajući Gospodu: Aliluja. Ikos 11. Svetilnik koji daje svetlost bila si, bogoblažena, jer knezovi i kneginje, deca tvoja, i svi blagočestivi koji su živeli u gradovima Tveru i Kašinu, obitelj tvoju posećivahu,
a ti si ih neprestano poučavala da se Boga boje, njemu uvek da ugodno čine i žive u ljubavi jedan prema drugim. Zato te svi proslavljahu ovako, raduj se, svetske sujete si se odrekla. Raduj se, nebesku otadžbinu si poželela. Raduj se, podnožiju nogu njegovih uvek si pripadala. Raduj se, velikim anđelskim činom, ukrasila si se. Raduj se, na monaške borbe i podvige ustremila si se. Raduj se, monaškom poslušanju svecelo si se predala. Raduj se, celu sebe na žrtvu čistu predala si. Raduj se, i srce tvoje molitvi si posvetila. Raduj se, jer te Hristos po smrti tvojoj u dvor svoj useli. Raduj se, jer i mošti tvoje netruležnim sačuva, i mnogim čudesima i isceljenjima obogati one koji ti dolaze. Raduj se, nastavnice monahinje i sabesednice anđela. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 12. Blagodati veliku slobodu tvoju pred Bogom videći, prepodobna mati, molimo se, moli se za nas Gospodu, da nas izbavi od svake bede i napasti, sačuva i utvrdi u svetoj veri, u svetoj pobožnosti i čistoti, da tih i bezmečan život poživevši, blagodareći pevamo Bogu. Aliluja. Ikos 12. Pevajući tvoje proslavljenje, slavimo te prepodobna, kao mnogomoćnu za nas molitvenicu pred Gospodom, utešiteljku i zaštitnicu, pevajući ti ovako, raduj se, podvigom dobrim si se podvizavala. Raduj se, bila si u velikom postu, bdenju i molitvama neprestano. Raduj se, na zemlji si nosila venac trpljenja. Raduj se, nasledila si na nebu venac netruležnosti. Raduj se, suprugom učenika Hristovog. Raduj se, sa njim sastradavši i venčala si se. Raduj se, molitvama tvojim grad Kašin od smrtonosnih rana izbavljaš. Raduj se, veru i nadu nesumnjivu greješ u onima koji te vole. Raduj se, od Gospoda nam sva dobra daješ. Raduj se, u svim nevoljama i teškoćama, utešiteljko. Raduj se, od neprijatelja vidljivih i nevidljivih zaštitnice. Raduj se, za nas pred Bogom u dan strašnog suda zastupnice. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 13. O prepodobna i blažena, mati Ano. Moli se uvek Hristu Bogu našem, da daruje narodu pravoslavnom, na neprijatelje pobedu i odoljenje, svet da umiri, i svoj ruskoj zemlji veliko utvrđenje, nama oproštaj grehova, života ispravljenje, da tako nebeskoga carstva naslednici postanemo i radosno pevamo sa anđelima. Aliluja. Kondak 13. O prepodobna i blažena, mati Ano. Moli se uvek Hristu Bogu našem, da daruje narodu pravoslavnom, na neprijatelje pobedu i odoljenje, svet da umiri, i svoj ruskoj zemlji veliko utvrđenje, nama oproštaj grehova, života ispravljenje, da tako nebeskoga carstva naslednici postanemo i radosno pevamo sa anđelima. Aliluja. Kondak 13. O prepodobna i blažena, mati Ano. Moli se uvek Hristu Bogu našem, da daruje narodu pravoslavnom, na neprijatelje pobedu i odoljenje, svet da umiri, i svoj ruskoj zemlji veliko utvrđenje, nama oproštaj grehova, života ispravljenje, da tako nebeskoga carstva naslednici postanemo i radosno pevamo sa anđelima. Aliluja. Ikos 1. Anđela tvorac česnu mladicu blagočestivog korena, blagovernih ruskih knezova, izabrate za primer svima, koja si sijala verom, ljubavlju i čistotom, da svi videći tvoj bogougodni život sa pobožnošću i radošću govore ti ovako. Raduj se, jer si od mladosti blagodaću Božijom ispunjena. Raduj se,
jer u životu tvome vrlinama mnogim proslavila si se. Raduj se, pravilo vere i pobožnosti. Raduj se, primjeru krotosti i smirenja. Raduj se, svetilo vere, ljubavi i uzdržanja. Raduj se, darova Duha Svetoga čista riznico. Raduj se, nevoljnih uteho. Raduj se, kneginja i monaha pohvalo. Raduj se, Mirjana u svetu, tiho pristanište. Raduj se, blagočestivih roditelja utešenje. Raduj se, grada Tvera i Kašina i sve zemlje naše ukrase. Raduj se, sada sa saborom anđelskim na nebesima vladici svega predstojiš. Raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Kondak 1. Izabranoj i predivnoj ugodnici Hristovoj, brzoj pomoćnici i molitvenici našoj, pohvale ti pevamo, za nas pred Hristom Bogom zastupnice, a ti imajući veliku slobodu pred Gospodom, moli se da se izbavimo od beda i nevolja mi, koji pevamo, raduj se, sveta blagoverna kneginjo, prepodobna mati Ano. Molitva sveta Ana Kašinska. O prepodobna i preblažena, mati Ano. Smireno pripadamo kovčegu česnih moštiju tvojih, molimo se sa suzama usrdno, ne zaboravi uboge tvoje do kraja, nego pomiluj nas uvek u svetim tvojim blagoprijatnim molitvama Bogu, o preblažena, velika kneginjo Ano, i ne zaboravi posjećivati decu tvoju. Ako se i dušom preselila od nas, ali si živa i po smrti, i ne odstupaš od nas duhom, čuvajući nas od strela vražih, sveke prelesti besovske i zamki đavoljih. Molitvenice naša usrdna, ne prestaj moliti za nas, Hrista Boga našeg, ako je kovčeg moštiju vidljiv nama, ali sveta duša tvoja, sa anđelskom vojskom kod prestola Svedržitelja stoji, dostojno veseleći se. Tebi pripadamo, tebe molimo, preblažena Ano, od svemilostivog Boga našeg da izmoliš spasenje duša naših, vreme pokajanja i da slobodno pređemo sa zemlje na nebo, gorkih mitarstava i večnih muka se izbavimo i nebeskog carstva naslednici budemo sa svima svetima i pravednima, koji su od veka ugodili Gospodu našem Isusu Hristu, kome slava, sa bespočetnim njegovim Ocem i sa presvetim blagim i životvornih njegovim duhom, sada i u vekove vekova. Amin.